A gost vijesti je Dejan Šoškić, bivši guverner Centralne banke Srbije i redovni profesor na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Najprije dobrodošli u program Al Jazeere i evo za početak, je li i u kojoj mjeri ugroženo poslovanje Sberbanke u regiji? Pa, Sberbanka je u regiji prisutna preko svoje matične banke koja je zapravo banka registrovana u EU, u Austriji. I tek vlasnik te matične banke je zapravo van EU, odnosno iz Rusije, to je Ruske federacije. Tako da sama Sberbanka je austrijska banka sa inostranim osnivačem nad kojim je sproveden jedan postupak, da kažemo, zamrzavanja odnosa i neke finansijske sankcije koje su uvedene od strane Evropske unije, zapravo neće direktno uticati na poslovanje podružnica Sberbanke, odnosno subsidijara, tj. Nezavisnih pravnih lica koje posluju u okviru grupacije Sberbanke u regionu. Dakle, banke koje posluju u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, u Srbiji, one su posebna pravna lica registrovana u tim državama pod supervizijom nacionalnih supervizora, dakle najčešće centralnih banaka ili agencija za superviziju nad bankama, i kao takve te institucije mogu normalno da nastave svoje poslovanje. Dakle, imaju svoje nezavisne bilanse, svoje obaveze, svoju imovinu. Ne bi trebalo očekivati bilo kakve značajnije promjene u njihovom poslovanju. Šta to zapravo znači za građane regije? Dakle, mislim da je vrlo važno takvu vrstu poruke da pošaljemo. Da, to znači da praktično normalno poslovanje tih banaka treba očekivati u narednom periodu. Nema razloga da postoji bilo kakva vrsta nervoze ili nelagode zbog toga što je u krajnjoj instanci u pitanju jedna banka koja jeste ruska, međutim ona je posredstvom svoje austrijske centrale prisutno u našem regionu i u samoj Austriji će se verovatno ta banka nacionalizovati da nastavi normalno svoje poslovanje i na drugim tržištima, pre svega na austrijskom i evropskom tržištu, sada već potpuno odvojena od Rusije, a da ne govorimo o situaciji sa subsidijarima, odnosno nezavisnim pravnim licima u našem regionu. Dakle, tu ne treba očekivati bilo kakve bitne promene, nezavisni su bilansi, posebni su supervizori, to su posebna pravna lica. Dakle, razloga za neku nelagodu ili nepoverenje prosto ne postoji. Banke će poslovati, ja očekujem, kako su poslovali do danas. Bilo kakva vrsta oko toga podizanja nekih tenzija ili nervoza, po mom mišljenju, kontraproduktivna i ne vodi ničemu, jer sve ove banke su u nacionalnim finansijskim sistemima, kao nezavisna pravna lica, pored ostalog, imaju i nacionalne garantne fondove depozita koji garantuju za depozite, a ništa se nije promenilo ovom situacijom po pitanju njihove imovine i njihovih obaveza. Tako da te banke su podjednako dobre danas kao što su bile juče i očekujem da i u narednom periodu će nastaviti svoje poslovanje na jedan normalan način. Kako ocjenjujete, da tako kažemo, ponašanje regulatornih tijela, bankarskih regulatornih tijela u zemljama regije kad je riječ o Sberbanci, načinu na koji su reagirali, vremenu u kojem su reagirali? Mislim da je racionalno uglavnom učinjeno. Dakle, treba svakako učiniti sve da banke normalno nastave da posluju. Uglavnom vidimo reakcije država da žele da preuzmu na neki način kontrolu nad tim akcionarskim kapitalom koji je u krajnjoj instanci povezan sa Rusijom, za koju vidimo da je učinila to što je učinila, dakle, agresivno nad jednom nezavisnom državom na istoku Evrope. I te sankcije koje se zapravo odnose na Rusiju zbog toga što je počinila, svakako ne treba da se reflektuju ni na ovu bankarsku grupaciju u samoj Austriji. Ja verujem da će ona nastaviti da posluje u Austriji, ali ne više direktno povezana sa ruskim vlasnikom, a posebno ne ove podružnice, odnosno nezavisna pravna lica u regionu, gde vidim da sve države su zapravo preduzele određene korake da se obezbedi ta samostalnost i odvojenost u poslovanju
tih banaka na regionalnim tržištima. Videli smo i čuli iz vaših podataka koje ste preneli da je u Srbiji već došlo do jedne transakcije koja je već ranije bila započeta, a to je prodaja Sberbanke u Srbiji jednoj drugoj domaćoj banci. Verujem da je ta vrsta odvajanja bitna i mislim da je ovo što se čini u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj da će doprineti da se obezbedi jedan kontinuitet stabilnosti u poslovanju ovih institucija. Evo da pomenemo i Sloveniju. Dakle, tamo su vrata svih poslovnica zatvorena. Kako će se vršiti transakcije? Mislite li da bi se to i u Sloveniji moglo brzo riješiti u ovom momentu? Je li tako elektronsko poslovanje moguće? Mislim da će se i to rešiti. Posebno verujem da blizina Slovenije matičnom tržištu u Austriji čini da će verovatno sled događaja biti sličan kako se bude stvar rešavala i u Austriji, a verujem da će u Austriji država preuzeti kontrolni paket i time staviti tačku na sve neizvesnosti oko poslovanja te institucije, tako da verujem da će se stvar i stabilizovati vrlo brzo, čim se zapravo shvati da je potrebno kreirati posebnu instituciju nezavisno od svog inostranog osnivača koji je van Evropske unije i pod sankcijama, jer je pitanje normalnog poslovanja tih banaka na teritoriji Evrope ipak ključno i važno i s druge strane zaista u finansijskom smislu prilično odvojeno od poslovanja i funkcionisanja osnivača van Evropske unije, tako da nema razloga da se ne nađe rešenje koje će da obezbedi tu stabilnost i kontinuitet. Verujem da je to sve pitanje dana kada će sve te podružnice nastaviti normalno da rade. Hvala vam puno. Hvala za odgovore, hvala za vrlo jasna, konkretna pojašnjenja. Dakle, Dejan Šoškić, bivši guverner Centralne banke Srbije i redovni profesor na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, bio je gost naših vijesti.